Lepi aprilski dan intenzivirali su ulepšavanje grada. Ekipe službe zelenila Surčinskog javnog preduzeća započele su sadnju cveća u centru Surčina u okviru prolećnog uređenja grada. Ovog proleća što se tiče javnog komunalnog preduzeća kreće se u aktivnosti košenja trave, orezivanja grana, uređivanje parkova, uređivanje centar grada, a posle toga nastavljamo uređivanje centar svih ostalih sela na opštini Surčin. I ovo danas što radimo, to je najlepši deo, zasađujemo cveće u žardinjere u centru Surčina, na centralnom trgu, i ovim putem bi apelovao na građane da se uzdrže od čupanja i vađenja ovog cveća, da bi nam ovaj centar i trg ostao što duže lepši i uredniji. U javnom preduzeću ističu da će dodatno biti uređeni parkovi namenjeni pre svih najmlađima i rekreativcima, koji su u protekle dve godine izgrađeni u gotovo svim delovima opštine. Građani čuvaju te parkove, zadovoljni su što se tiče tih parkova, krenut ćemo u sadnju cveće i u te parkove, tako da ćemo ih obogatiti i sa cvećem i sa nekim drvoredom ćemo zasaditi da bude i hladovine što se tiče dece i samih roditelja i baka i deka koje dovode svoje unučiće da provode lepo vreme tu. Pored prolećnog uređenja, kao deo redovnih aktivnosti, uklanjaju se i divlje deponije na području opštine, ističu u javnom preduzeću.